Dio plana pobjede ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog ostaće skriven od građana Ukrajine, potvrdio je šef njegovog kabineta Andrej Jermak. On je u televizijskom nastupu tokom ukrajinskog informativnog maratona odgovorio na pitanje da li u tom planu ima informacije koje se neće objaviti ukrajinskom narodu. To je plan predsjednika Zelenskog i svakako, kao što je obećao nakon prezentacije američkom predsjedniku Joe Bidenu i našim partnerima, bit će predstavljen i ukrajinskoj javnosti, ali naravno postoje delovi koji su vrlo osjetljivi i koji će ostati zatvoreni, izjavio je Jermak. Jermak je objasnio da se plan sakriva iz vojnih razloga jer bi objavljivanje takve osjetljive informacije moglo postati dostupno i ruskoj obaveštenoj službi, što bi ugrozilo Ukrajinu. Volodimir Zelenski je 22. septembra započeo posjet u Sjedinjenim Američkim Državama obilaskom fabrike municije u gradu Scranton. Zbog ove posjete grupa republikanskih kongresmena već je zahtijevala pokretanje istrage, tvrdeći da je ovaj događaj mogao biti povezan sa kršenjem američkog zakona, uključujući pravila koja zabranjuju saveznim zvaničnicima da se bave političkim aktivnostima tokom službenih obaveza. Ranije Zelenski putem svog Telegram kanala izjavio da je takozvani plan pobjede Ukrajine u potpunosti pripremljen. U avgustu je rekao da taj plan sadrži i snažan paket za prisiljavanje Rusije na završetak rata diplomatskim putem.